والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. أعطينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبينا ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ثبت أقدامنا على هذا الدين ولا تمتنا إلا ونحن من المسلمين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: neka salavat i sana Božeg poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji ih slijede po dobro do sudnjega dana. Svjedočimo da nema drugoga Boga mimo Allaha subhanahu wa ta'ala i svjedočimo da je Muhammed alejhi salatu vesselam dostavio poruku Islama, poruku mira do svih nas. Svjedočimo da je Allah subhanahu wa ta'ala gospodar nebesa i zemlje, jedini dostojan obožavanja. Mi smo na zadnjem druženju kazali nešto o samome početku života Isa alejhissalatu vesselam, koji, kao što smo rekli, začet od jednog od četiri načina na koji se može začeti jedan čovjek, a to su četiri načina kojima Allah subhanahu wa ta'ala zapravo htio upotpuniti stvaranje čovjeka, te smo kazali stvaranje čovjeka bez oca i majke, stvaranje čovjeka bez oca, stvaranje čovjeka bez majke i onako kako se ostatak ljudstva, odnosno ljudi, stvara. Poruke od zadnjeg druženja bile su jasne, a to je među prvima da nikada u fazi jednog insana ne može da postoji period praznine od Allahovog dželešanuhu ibadeta. Dakle, ne postoji nikako period koji se zove lude godine, kao što smo to spomenuli zadnji put, period u kojem se dižu ruke od insana, bilo da je to muško ili žensko, već da Allahu subhanahu wa ta'ala treba činiti ibadet na najlepši mogući način u svim vremenima i u svim fazama svoga života. Bez obzira da li se to radilo u djetinstvu, da li se to radilo u ovome periodu tineđerstva, mladosti, a kasnije i starosti, nikada neće prestati obaveza obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, svaki od tih faza i perioda ima način na koji se treba usmjeravati. Poznato je da kada da to doba tinejdžera je prepuno energije i zato tu energiju treba iskorišćavati i usmeriti na najlepšem putu, kao što je zapravo to i uradila Merijem alejhi salatu vesselam, time što je obožavala Allaha subhanahu wa ta'ala mimo ponekada svoje mogućnosti, kao što smo rekli, ponekada bi joj i noge oticale od dugoga stajanja na namazu i slavljenja gospodara. Ne možemo kazati da je to samo njena dužnost bila. Ne možemo kazati, zato što je njena dužnost, kao što smo spomenuli, bila podržavanje hrama, odnosno Mesdžidul Aqsa, čišćenja i služenja onima koji su se Allahu subhanahu wa ta'ala skrušeno molili. Međutim, ona je mimo toga radila sve to. Tako da to prva poruka, znači, motrimo na Allaha subhanahu wa ta'ala u svakome periodu, u svakome trenutku, jer uistinu Allah subhanahu wa ta'ala nikada ne prestaje motriti na nas. Nema tu nikakvoga opravdanja. Također, jedna od poruka koju smo ispomenuli zadnji put jeste da se čovjek treba truditi koliko god je to u njegovoj mogućnosti, a da rezultati dolaze samo od Allaha subhanahu wa ta'ala. Dakle, spomenuli smo onaj slučaj kada se porađala Merijem, alejhissalam, da je ona i pored toga što je Allah subhanahu wa ta'ala nju počasti, pored toga što je Allah dželešanuhu spomenuo i pored toga što je učinio dostojno da bude vredna pomena po svojoj bogobojaznosti i iskrenosti, naredio da učini neki korak u prinošenju opskrbe sebi. Odnosno, da se opskrba mora tražiti sredstvo. Da se ulože sredstva, a rezultati su samo od Allaha subhanahu wa ta'ala, tako da čak i ona morala da zatrese ono palmino drvo kako bi od njega krenula hurma. I spomenuli smo također da bitni poruka da za porodilje nema korisnije i bolje stvari od rutaba, a rutab je ona druga faza od tri mogućih faza života jedne hurme. Kao što je mi poznajemo kao hurma, to je treća faza, prije toga je ovaj rutab, kada je ona sveža, i prije toga je sirova hurma koja se zove belah. Dakle, rutab je najbolji stadijum za porodilje, ukoliko toga nema, onda se može primijeniti ovaj zadnji stadijum koji je kod nas prisutan, a to je tema, odnosno ovo što mi često koristimo
koristimo za iftare prilikom Ramazana. Stigli smo do trenutka kada je već to iskušenje sa kojim će se sada susreti Merijem prisutno i u njenom naručju. Dakle, ona nosi iskušenje u svome naručju. Nije ono što se može sakriti, niti ono što se može zaobići, već je nešto što se totalno manifestuje. Kažu učenjaci da ona boravila nakon porođaja još 40 dana dok se nije oporavila od postporazionog perioda i onda je Allah subhanahu wa ta'ala ovoj ženi naredio sljedeće. فَإِمَّا تَرَيِنَّ مِنَ الْبَشَرِ أَحَدْ فَقُولِ إِنِّي نَذَرْتُ لِرَحْمَنِ صَوْمًا فَلَنْ أُكَلِّمَ الْيَوْمَ إِنْسِيًا. I ako ikoga od ljudi sretneš, ti im kaži ja sam danas zavjetovala šutnju. A saum, kao što smo mi spomenuli, je riječ koja se koristi za post. Tako da je ovdje zapravo post od govora. Ona je postila od govora i nemoj sa nikim pričati. To je bila njena naredba. Kada je došla sa tim djetetom od udaljenog mjesta u Mesidu Laksa, narod je odmah ukliknuo i počeo bacati razne komentare. Znate, ono kada vidite nekoga i onda još ga i ne pitate zbog čega, što si to uradio, pa kako je to bilo, nego odmah skačemo na zaključke. I ono što se desilo jeste isto i sa Merijemom, pa su ljudi počeli vikati: Ja Marijemu laqad ji'ti shay'an fariya. O Merijem, ti si učinila jako lošu stvar. Ovo ferija je jedna od najgorih mogućih stvari koje čovjek može učiniti. Ili jedna od najgorih stvari koje čovjek može kazati. Znači, odmah su je optužili, ne više nego li, za blud. Wa i'adha billah. Ona je bila, kao što i mnogi danas bivaju, na meti govora, pa su počeli da pričaju ja uhte Harun. Ona samo šuti. O, sestro Harunova, ma kana abuki mra'a sau'in wa ma kanat umuki baghiya. Tvoj babo nije loš čovjek, niti je tvoja majka pokvarena. Dakle, tvoji roditelji su dobri. O, sestro Harunova, ovdje učenjaci kažu, misli se da je Harun u stvari bio jedan od isto pobožnjaka koji je zajedno živio sa Merijemom i obožavao Allah subhanahu wa ta'ala u mesecu Aksa, tako da su oni donosili zajednički primjer Merijeme i Haruna po pobožnosti i po bogobojaznosti. Međutim, drugo mišljenje koje Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna jeste i vjerodostojnije, nazvali su je sestru Harunova po njenom prijetku, a to je brat Musa alejhissalatu vesselam, Harun alejhissalatu vesselam, jer je ona zapravo od loze Musa alejhissalatu vesselam. Nije, kaže, tvoj babo bio pokvaren, niti tvoja majka. Ovo su riječi na koje se treba malo osvrnuti. Ko da ti ljudi hoće kazati, ko da Allah subhanahu wa ta'ala ovdje hoće kazati? Ako su ti roditelji loši, onda su izgledi da ćeš ti biti loš jako veliki. Odnosno, ako su ti roditelji dobri, izgledi da ćeš ti biti dobar su jako veliki. I to se treba odnositi na sve nas. Ako se mi trudimo na Allahome subhanahu wa ta'ala putu i budemo iskreni vjernici, onda su jako velike šanse, ako ne i 100%, da naša djeca budu na pravom putu. Ako mi nismo takvi, onda uistinu ne možemo očekivati od djece osim ono što je Allah subhanahu wa ta'ala već za njih pripremio. Tako da je, kao što su rekli učenjaci, nakon što su ih upitali kada počinje odgoj djeteta, taj islamski odgoj koji trebamo započeti sa našim evladom, njihov odgovor je bio 25 godina prije njegovog rođenja. To jest, trebamo edukovati i obrazovati sebe prije nego što počnemo obrazovati i edukovati naš evlad. Također, ono što trebamo imati konstantno na umu jeste da mnoge statistike pokazuju da se poroci koji se manifestuju u porodicama zapravo daju odraziti i preslikati također na potomke te porodice. Dakle, u jednoj od statistika koja je bila prisutna 90. godina, rađena je statistika po tome koliko djeca pušača postaju i sami pušači, pa je otkriveno da u 80% slučajeva djeca postaju pušači.
Zbog toga što su ne samo to videli primijenili možda pasivnim metodom, već i zbog toga što su bili konstantno imali uzora pred sobom kako i šta treba raditi. I pored toga što su možda videli te negativne strane, ali tako je to Allah subhanahu wa ta'ala odradio. Uglavnom, trebamo se paziti i znati da sve što uradimo, da će se to preslikati na dalja pokoljenja. Nemojmo misliti da se stvari tiču samo nas, već istovremeno tiču i našeg potomstva. I onda riječ za riječ, i normalno Merijem šuti, ništa ne progovara. Fešarat ilejhi, samo im je pokazala prstom na bebu. Pokazala im je prstom na ono što je rodila. Ljudi često znaju napadati bez ikakvog povoda. A kamoli kada za to postoji povod? Danas se mi nalazimo u takvoj situaciji da jedan drugome samo gledamo u pojedine mahane. I iskreno da se primijetiti čak i kod nas samih da se ponekada radujemo tuđoj mahani. Zbog toga što mislimo da smo time ukazali da mi nismo jedini koji griješe. Dok u našem srcu treba postojati ona radost. Radost videti vjernika da je bolji od nas. A to se, braćo, ne može desiti, ne može se dogoditi osim iskrenom dovom koju uputimo Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer vjernici koji su bili u vremenu poslanika sallallahu alaihi wasallam, Ensarije i muhađiri. Znamo da su muhađiri kod Allaha subhanahu wa ta'ala većega stepena od Ensarija. Zato što su prije primili islam, prije pokazali svoje žrtve i prije ostalo. Tako i mi, kada se sretnemo sa pojedinim muslimanima, svjesni smo da su oni u islamu prije nas. Da su oni Allahu subhanahu wa ta'ala prije nas pali na seždu. I trebamo u istinu da dovimo Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako nas je Allah zavodjel, zapravo i podučio i kaže وَلَا تَجْعَلْ فِي قُلُوبِنَا غِلًا عَلَى الَّذِينَ سَبَقُونَ بِالْإِمَانِ. I nemoj u našim srcima stvoriti zlobu. Zlobu. Jer to je zloba prema onima koji su nas pretekli u vjeri. Dakle, ako vidimo nekoga od muslimana koji nas je pretekao u vjeri, dovimo Allaha subhanahu wa ta'ala da se u našem srcu ne pojavi zlobu. Jer, braćo, ako se ta zloba pojavi, nikada dobre strane jedan drugome nećemo vidjeti. Nego ćemo samo gledati u one mahane kojima ćemo se radovati kako bi sebe opravdali. I Allah najbolje zna. Ali ovo što se zapravo dešavalo sa meni može biti slično tome. I ona nakon što mi je ukazala, govorite sa ovim detetom. Oni su se uznemirili i naljutili. Kejfe nukelimu man kana fil mahdi sabija. Kako da govorimo nekome koji je dojenče, kolec. Znači, u naručju ga ti čuvaš, mi sa njim da pričamo, je li to tvoj odgovor? Je li to što imaš ti da kažeš u svoju odbranu? Pogledajte koliku je visoku ličnost i vrijednost imala Merijem kod Allaha subhanahu wa ta'ala kada je progunula sve te riječi i sve te kritike samo zarad Allaha i iskreno se na njega oslonimo. Znači, to je taj iskren oslonac kada mi ne pokušamo konstantno sebe da pravdamo time što ćemo optuživati druge. Čak i kada smo optuženi, braću, budimo strpljivi. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji najbolje zna naš hali i našu situaciju. I ako On hoće da nas pred svim ljudima očisti, On će nas očistiti. Pa makar da i jedno dojenče prozbori. Što je zapravo i bio slučaj sa Isom a.s. koji je progovorio i kazao قال إني عبد الله. Prve riječi koje izgovorio Isa a.s. vidi su ja sam Allahov rob. Ja nisam, znači, ni Allah, ja nisam ni njegov sin,
wa i'ada billah, niti sam ja dio od tri, wa i'ada billah. Allahov rob. Atanijel kitab, dao mi je knjigu. Wa ja'alani nabija, i učinio me poslanikom. I uistinu, on je bio poslanik još od samoga rođenja. Jer je ljudima ukazivo na moć Allaha subhanahu wa ta'ala, te je podsjećao na svoga gospodara još od samih prvih dana. I koja je još naredba koju je zapravo Isa alejhi selam dao? Wa awsani bis-salati wa zakati. I on me naredio, naredio mi je gospodar da obavljam namaz i dajem zekat ma dumtu hayy, sve dok sam živ. Znači nema tu prekida, dok sam živ. Pa makar se bio posle uzdizao gospodaru, pa se ponovo proživljavao sa ljudima, pa ponovo živio sa njima, nikada neće prestati obavljati namaz, nikada neće prestati udjeljivati zekat. Ma dumtu hayya wa barram bi walidati. I učinio je, i Allah subhanahu wa ta'ala naredio mi je da budem dobar prema svojoj majici. Pogledajte tri komanda. Namaz, zekat i poslušnost roditeljima. To nije slučajno. Allah subhanahu wa ta'ala u istinu, kada želi jedan narod čitav, da uguši u moral, u nemoral, ono što prvo učini jeste fa'ata'u salah, zaborave na namaz, pa se okrenu svojim strastima i počnu osluškivati svoje strasti i onda postanu škrti pa neće udjeljivati i na kraju neposlušni roditeljima, pa im su roditelji i teret, pa su im roditelji i muka, pa su im roditelji posle i trošak i tako dalje i pokušaju na svaki mogući način da se od njih udalje. Ako roditelji stvarno žele da su im djeca poslušna, nikada ne smiju prestati naređivati im namaz. Istinu će i namaz učiniti takvim da budu i njima poslušni, da budu i njima valjani, a i drugima. Čim izgube namaz, kao što je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i to znači Isa alejhi ve sellem rekao, nema ove hijerarhije. Izgubiš namaz, izgubio si zekijat, izgubio si poslušnost roditeljima. I to su te riječi koje zapravo Allah subhanahu wa ta'ala dao Isa alejhi ve sellem, i to su prve riječi koje on izgovorio. وَلَمْ يَجْعَلْ جَبَالَ شَقِيَّ, i on me nije učinio da budem od onih koji su nasilni, niti me učinio od onih koji su bili kruti, nesposobni. I tako su to bile prve riječi. Prve riječi koje me, po svemu sudeći, bile riječi upućeno strane Džibrila, ali je sato sram koji ga je potpomogao, وَاَيَدْنَهُ بِرُوحِي مِنْهِ رَلَا جَدَشَانُ, u mnogo mjesta i Kur'anu, u Karim Kerimu, spominje da ga je Allah Đelešanu potpomognao ruhom Eminom, odnosno ovim poverljivim ruhom, to jest Džibrilom, na različitim mjestima, a jedno od tih mjesta je upravo i ovo. Kada se ovo njegovo izlaganje završilo, tada se počelo odmah masovno u narodu pričati kako je Merijem počašćen. Znači, do jednog trenutka sve ono što su pričali protiv nje postale zapravo suprotnog značenja, pa su je sada uzdizali kao počašćeno i kod Allaha subhanahu wa ta'ala posebnu vjernicu. I to je ono što mi trebamo da očekujemo od Allaha gospodara svevišnjeg, kada se na nas baci kakva ljaga, kada se na nas baci kakva kletva, ono kleveta, mi trebamo da se samo strpimo. A Allah Đelešanu će sve to pretvoriti ponovo u našu korist i inša Allah ta'ala učiniti nas od boljih kod njega. Isa a.s. nakon ovoga nije govorio, sve dok nije normalno postao kao i ostala djeca, kada i ostala djeca progovaraju. Kaže se, kada je napunio 7 godina, njegova majka ga je uputila kod učenjaka da ga poduče pismo. I kada je došao kod učenjaka, počeo ga je prvim stvarima podučavati abecedi. Jel? A, B, C, D, odnosno Ebeđat, kako se zapravo to zove na arapskom. Ebeđat ima 29 slova, kao i kod arapskog, tako i kod hebrejskog, dok od nas imamo 30 slova. I to je abeceda na koju je Isa a.s. imao specifične odgovore i tumačenje. Kada došao učitelju, pitao ga je da li zna šta je abeceda, odnosno šta je ebeđat. Pa mu je učitelj rekao, ne znam,
Pa ako ne znaš, kaže, šta je abeceda, kako me onda hoćeš podučiti abecedi? Kaže, pa ti mene poduči, jer je svi su znali ko je Isa, ali sad. Svi su znali o njegovom čudu kada se rodio. Kaže, ako hoćeš, onda se makni sa toga mjesta da ja sednem tamo. Dakle, odjedan put su zamijenili uloge, tako da je Isa u ovome slučaju postao učitelj onome koji ga je trebao podučavati slovima i abecedi. I rekao mu je, A ti je za Allah, gospodar svjetova. Ba ti je za bogatstvo Allaha subhanahu wa ta'ala. Džim ti je za džemil, odnosno njegovu lepotu. I tako je počeo sve harf za harfom, harf za harfom, dok mu nije zapravo naveo nova značenja svaki od tih harfova koje nam je Allah subhanahu wa ta'ala darovao kako bi od njih napravili riječi. Dakle, svaki od tih harfova se ponovo vezuje za ova značenja koji je taj njegov učitelj po prvi put čuo od Isa, ali sad u osaramu. Ono što je kasnije bilo manifestovano kod njih jeste da se Isa, ali to osaram, od 13. godine bilo objavljivano da se vrati u mjesto koje se zove Ilija. To je isto ono mjesto gdje je zapravo bio Jakub, ali sad u osaram, primao objavu. Jer, kažu, pošto se majka njegova pobojala za Isa, već su se počeli Israeličani urotiti protiv njega, tražeći da ga pogube iz mržnje, inata i oholosti koju su osjećali, jer nisu htjeli jedno dijete sa takvim počastima da priznaju da on može biti poslanik. Kao što je to poznato bilo još i od vremena Musa, a i kasnije od vremena Juša ibn Nunu, kada je Allah Đelešanuhu objavio jevrejima i kazao da im je kralj Talut, znači poslanik im kaže Allah je vama odredio kralja Taluta. Oni su odgovorili sljedeće. Nahnu ahaku bil mulki minhu, walam yu'ta sa'atan min al-mal. Kaže, mi imamo veće pravo za vlast od njega. On čak nema ni imetka. Dakle, Israeličani su bili takvi da su voljeli stvari po njihovome nahođenju. Nisu tek tako prihvatali Allahova Đelešanovu uredbe. Nego ono što njima izgleda lijepo, to su oni prihvatali. Ono što im se nije činilo lijepim, onda su to odbacivali. I tako Allah Đelešanov u tome kontekstu i govori. Ma lakum tu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Šta vam je što u dio knjige vjerujete, a u drugi dio ne vjerujete? Iz istih tih razloga, zbog toga što hoće da stvari budu po njihovom nahođenju, oni su počeli mijenjati Allahovu Đelešanovu objavu i njegov govor. E sada, da bi čovjek mogao sebi da daje toliko za pravo da uređuje sve po svome nahođenju, on mora da je mnogo ohol. A to su upravo oni ljudi koji misle da su mnogo pametni. Oni ljudi koji misle da oni mogu uređivati stvari mimo onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala za njih uredio i da on mora da iznese taj svoj stav, jer nešto ga češka iznutra, nešto mu govori u njegovim prsima, ako ti to ne kažeš, ti ljudi će ostati u velikome gubitku. Jer to što ti imaš u svojoj glavi, to što imaš u tvome srcu, to je nešto izvanredno. I tako zapravo sa tim stavom oni su i optužili Merjem alejhisselam za blud. Pa Allah dželešanuhu u tome kontekstu kaže: "Wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryam buhtanan azima." I oni su uznevjerovali i o Merjemi kazali najgore riječi, odnosno optužili je bludom, kako kažu mufesiri. I zbog toga se ona pobojila za svoje dijete i sa njim je otišla u dolinama Egipta po jednom od mišljenja, dok u drugom mišljenju kažu da se vratila u mjesto gdje ga je i rodila u Bejt Lahm. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala u njegovoj 13. godini objavlja da se on vrati u Bejtul Maqdis i da tamo primi od Allaha Đelešanu prvu objavu, objavu od Inđila, i počinje pozivati Allahu subhanahu wa ta'ala, i Allah azza wa jalla pored toga mu daje mogućnost da on bude taj koji će oživljavati mrtve. Taj koji će oživljavati mrtve, taj koji će vraćati vid uz Allahovu subhanahu wa ta'ala dozvolu onima koji su rođeni slijepi.
taj koji će kazivati ljudima ono što jedu u svojim kućama i ono što skladište bez da ih prethodno pita i sve to uz Allahovu subhanahu wa ta'ala dozvolu. Dakle, Allah azzawajal je Isu alaihissalam i samo dao ove nadnaravne stvari, kao što je dao i svim prijašnjim poslanicima. Poznato je da u zavisnosti od vremena u kojem je poslanik bio poslan, dobio je onakve mu'đize, odnosno onakva nadnaravna čuda koja su uistinu imala najvećeg upliva za narod koji je živio u tome vremenu. Za vreme Musa a.s. slavili su se i veličali sihirbazi i konstantno se govorilo o sihru, o toj magiji. Taj mađioničar i veličali su se mađioničari, pa im je Allah subhanahu wa ta'ala poslao Musa a.s. koji im je dao dokaze koji su njima ličili na magiju, a zapravo Allah Đelešanu je time dokazao da je on taj koji uistinu uređuje nadnaravnim stvarima, i normalno ta je mu'điza od Musa a.s. imala posebnog utjecaja na njegov narod, te su mu davali od značaja. Za vrijeme Isa a.s. pojavili su se brojni doktori koji su tražili medikamente za različite stvari, kao što je jedno od tih i gubavost, jer je Isa a.s. čak i liječio ljude od gubavosti, znači oni koji bi se zarazili različitim bolestima pa bi medikamenti pokušavali to da im ublaže ili uklone, ili oni koji su imali problema sa očima i slepilom pa su i to pokušavali. Međutim, dan danas, koja je medicina sa tako modernim i sofisticiranim uređajima, sa tako komplikovanom tehnologijom za koju se ponekada za jedan jedini uređaj pohađaju mjeseci i godine upravljanja, ne mogu povratiti vid čovjeku. Čovjek koji je rođen slijep, ne mogu mu vratiti vid. Kako vratiti ili kako udahnuti život kostima koji su se u pepeo pretvorili? A dok je Allah subhanahu wa ta'ala Isau darovao sljedeće: Wa anni ataytukum bi ayati. Allah dželešanu je poslao: Wa anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr. Ja vam stvaram nešto poput oblika ptica. Fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idnillah. I dunem samo, puhnem u njega i postane ptica Allahom Đelešanu dozvolom. Wa ubri'u al-akmaha wal-abrasa wa uhyi al-mauta bi'idnillah. I vraćam vid ljudima koji su rođeni slijepim i liječim gubavce i oživljava mrtve uz Allahovu dozvolu. Znači, on u svakoj od ovih riječi, u svakoj od ovih nadnaravnih čuda priznaje uzvišenost gospodara uz Allahovu dozvolu. To ne radim ja. Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji to upravlja i taj koji to uređuje. وَنَبِّكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ فِي بُيُوتِكُمْ وَمَا تَدَخِلُونَ فِي بُيُوتِكُمْ. Ja vas obaveštam ono što jedete i onome što čuvate kod svoje kuće. بِإِذْنِنَا, sve بِإِذْنِنَا. I čak što više kaže: إِنَّ اللَّهَ رَبِّي وَرَبُّكُمْ فَعْبُدُوا هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. Uistinu je Allah moj gospodar i vaš gospodar, pa ga vi obožavajte, to je uistinu pravi put. To je ono što Allah subhanahu wa ta'ala šalje sa Isom a.s., ono što uistinu mi želimo da čujemo od Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, jeste bešarat za koji molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo jedni od njih. U hadithu koji prenosi imam Ebu Hurajre, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam: onaj ko bude svjedočio da je Allah jedan i nema drugoga, da sam ja njegov rob i poslanik, da je Isa njegov poslanik, rasulu, wa kalimatu alqaha ila Marijeme, i njegova riječ koju je poslao Marijemi, wa ruhu min, i da je od duha njegovog, i da je džennet istina, i da je nar, odnosno džehennem, istina, adkhala Allahu džennete ala ma kana min alam. Allah Đelešanu će ga uvesti u džennet sa ono dijela koje ima. Znači, subhanallah, pogledajte još jedan put, samo dva svjedočenja. I također svjedočenje da je Isa a.s. njegov rob, poslanik,
riječ koju je Allah Đelešanu poslao Merijemi, da je od duha njegovog, da vjeruješ u džennet, da vjeruješ u džehennem, i Allah Đelešanu te uvodi u džennet sa tim dijelima koje si činio. Znači, koliko god to radio, ovo je jedna od predaje koja je verodostojna. Nakon ovoga, Allah subhanahu wa ta'ala, koji je učinio da Isa r.s. poziva narod svim svojim bešaretima, međutim, došlo do trenutka kada više Israelićani nisu mogli da podnesu njegov poziv, jer se mnogo ljudi počelo odazivati. Pa su počeli pregovarati sa kraljevima tadašnjeg doba da se on ubije i pogubi, i normalno na njega su izmišljali različite laži. Znači, Allahov poslanik liječi, izlječuje, iscjeljuje, oživljava. Kažu, on rastavlja porodice, rastavlja oca od sina. On širi nered među ljudima. On je taj koji pravi smutnju i hoće narod da zavede sa njihove vjere. Nemojmo misliti da mi danas ponekada doživljavamo ono što muslimani i vjernici nisu ranije. Da se mi samo optužujemo za različite stvari, za ne znam ti kakva sva zlodjela i terorizme i vehabizme i ne znam ti kakve sve nazive još i etikete nisu izmislili, a da to nije bio slučaj sa prijašnjim generacijama. To je, inša Allahu ta'ala, jedan od bešareta i jedan od razloga zbog kojega se treba čovjek i vjernik radovati. Jer time Allah subhanahu wa ta'ala zapravo potvrđuje njegovu ispravnost. Ako su mogli Isa a.s. i Musa a.s. nazivati teroristima, nazivati onima koji razjedinjuju ljude, onima koji šire nered po zemlji, onda što očekivati za nas? Za nas će izmisliti, znači, možda i gore i veće stvari od toga. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas on učini od onih sa kojima je on zadovoljan i iskren, i da budemo od iskrenih vjernika. Isa a.s. je od 30. do 33. godine imao različite mu'đize i čuda. Neki kažu da je od 30. neki od 33. kada su se Israelićani urotili sa kraljevima da ga već pogube i krenuli i opkolili njegovu kuću, da je Allah subhanahu wa ta'ala jednog od njegovih drugova učinio da liči i sliči na njega. Dok je Isa a.s. kako je Allah subhanahu wa ta'ala to opisao, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Ja ću tebe da učinim mutawaffi. Ova riječ mutawaffi može značiti više značenja. Može značiti usmrtiti, može značiti i uspavati, može značiti baciti u komu i tako dalje. Tako da su se učenjaci oko ovoga podijeli. Neki kažu da ga Allah subhanahu wa ta'ala uspavao, neki kažu da ga je usmrtio, neki kažu da je samo u vrsti sna ili kome, te ga je Allah subhanahu wa ta'ala nakon toga uzeo k sebi, urafi'uke ilaje, وَجَعِلُ لَذِينَ تَبَعُوكَ فَوْقَ لَذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامِ. Učinit ću da oni koji te slijede budu iznad onih koji su nevjernici do sudnjega dana. E sad, postavlja se pitanje, ko su ti ljudi koji slijede Isa, ali sad u sram, jer Allah Đelešanu ovdje kaže وَجَعِلُ لَذِينَ تَبَعُوكَ